Hvala nisi Marija, dobra večer svima, kako ste, jeste dobro? Evo nisam baš prikladno nešto obučen, ali možda je to i prigodno jer obučen sam slično kao i vi. Ja sam jedan od vas, i za vas, tako kaže moje biskupsko geslo, od ljudi za ljude. Bilo bi zanimljivo tumačiti ili protumačiti, produbiti ove svetopisamske tekstove koje smo čuli, ali ovo nije propovid, ovo je svjedočanstvo. Ja ću reći samo da me kao dijete još fascinirao ovaj Samuel i da bi mi bilo drago da sam poput njega mogao čuti Božji glas, ali nisam nikad to čuo. Tako da evo nemam njegovo iskustvo, nemam iskustvo ni Petra i drugih apostola, osim možda onog da mogu i ja sada i svaki dan ponovno, i to i činim, kleknuti pred Gospodina i reći: odlazi od mene jer sam grešan čovjek. Ali evo, Gospodin nije htio otići ni od Petra ni od drugih, on je došao zbog nas grešnika i šalje nas ne kao svece nego kao grešnike. Naravno da je to poziv da budemo bolji, da budemo dobri. Evo, pokušat ću govoriti o svom pozivu kroz više etapa. Prvo je onaj poziv koji je meni zajednički, kao i svakom od vas, svim ljudskim bićima na zemlji, svim živim bićima na zemlji, to je poziv na život. Ja zahvaljujem Gospodinu što je odlučio u jednom trenutku i mene pozvati na život. Zahvaljujem svojim roditeljima što su prihvatili taj poziv. Evo danas, ovih dana se opet raspravlja o jednom ljudskom životu koji je pozvan na život, a evo koristi se i bolesti i situacija jedne žene koja se teško nosi sa svojim poteškoćama i teško suočava sa bolešću vlastitog djeteta za politička prepucavanja, umjesto da se ima više suosjećanja i da svi mi budemo uvijek i ponovno za život. Evo ja zahvaljujem svojim roditeljima što su bili za život. Kao što im zahvaljujem i što su tom životu koji su mi darovali dali još jedan novi oblik, što su mi omogućili, iako ja toga tad nisam bio svjestan, da mogu odgovoriti na još jedan poziv koji je sličan vašim pozivima ili isti zapravo, to je isti poziv, to je poziv na to biti kršćani, biti članovi crkve. Evo, u jednom trenutku su moji roditelji, koji su tradicionalni katolički roditelji, moja obitelj je tradicionalno katolička, možda i previše tradicionalna, ali evo, takva je bila, kao što su i mnoge druge naše obitelji. I evo, u jednom trenutku su odlučili da umjesto mene odgovore na jedan drugi poziv, a to je poziv na biti kršćanin, biti član katoličke crkve. I evo, tu smo isti. U mom životu dogodila jedna odluka koju ja zapravo nisam bio baš nešto posebno ni svjestan. Je li to bio neki novi poziv? Ja to ne mogu reći. Ponavljam, ja ništa nisam čuo. Reći ću da je u mojoj župi, ja ne znam koliko sam imao, možda 6-7 godina, da, to je moglo bi negdje 72. Dakle, ja sam mogao negdje 5 godina imat. Je bila jedna mlada misa jednog Franjevca. Bio je malo veći, možda veći nego sam ja sada. Pa sam ja onda govorio da ću u Luke, pa su se neki smijali jer je on bio Luka. Svakako, njegova mlada misa očito potaknula neka promišljanja petogodišnjeg djeteta o tom, pa vidio sam da je on u centru pažnje, možda me je to privuklo, da se svi nekako vrte oko njega, da je to nešto značajno. Može biti da i to bilo nekakav poticaj, da sam ja počeo govoriti, evo, da ću ići najprije u Luke, a onda u Sjemenište. Međutim, kako se približavalo to vrijeme, nekako mi baš i nije bila draga ta priča, ali evo, nekako su ljudi govorili o tome. Pa je bila jedna epizoda u mom životu
koje sam se pomalo stidio. Pokušat ću malo prepričati i to. Dakle, u to vrijeme nije bilo baš puno automobila kao danas. Bilo je autobusa koji su dolazili. Bio je jedan autobus lučki. Moj otac je bio lučki radnik. Pa bi taj vozač, kad bi došao sa autobusom, svraćao kod moje obitelji. A on je imao nekako kćer mojih godina. A ja sam volio sjest za volan, pa volanit. I tako smo se mi sprijateljili. On je rekao da ću mu ja biti zet. A onda sam ja prihvatio, jer to je značilo da mogu biti privilegiran odnosu na druge. I sve je bilo dobro dok on nije doveo nevjestu. A kad je on doveo nevjestu, ja sam pobjegao glavom bez obzira. Evo, žao mi je, nisam nikad vidio tu djevojku. Ko zna što bi bilo da sam ostao. Evo, nisam ostao, nego sam pobjegao. Pa je možda i to bilo nešto što je na kraju dovelo do tog. Inače, kad ste me željeli naljutiti, onda je bilo dovoljno reći Mate i Sanja i sve je bilo gotovo. Baš sam bjesnija. Nisam volio to. Stidio sam se tog svog bijega i možda sam zbog tog pobjega i u Sjemenište. Svakako, došavši u Sjemenište, ja zapravo nisam ni znao gdje sam došao, iskreno. Bilo mi je u početku dosta teško, sjećam se prvih božićnih praznika. Pa kad sam se vratio natrag, onda sam plakao. Međutim, onda sam u jednom trenutku sebi rekao da, ali ono doma na praznicima, to ipak nije život, ovo je život, ono su praznici. I da sam doma ne može biti ono što je bilo za Božić. Tako da mi je to omogućilo prevladati tu prvu krizu i ostati u Sjemeništu i završio sam malo Sjemenište, dakle to je srednja škola, otišao u vojsku. Nisam tad previše razmišljao o tom da li nastaviti, jednostavno se pretpostavljalo da hoću, dok se nakon povratka iz vojske nisam zapravo našao ponovno u Sjemenišnim prostorima i s novim izazovima. I tada je zapravo nastupila jedna velika kriza zvanja u mom životu. Bila je tako teška da sam u razgovoru s duhovnikom koji mi je rekao da izmolim devetnicu u Duhu Svetome, došao nakon 3 dana, ja sam izmolio trodnevnicu, ja tu više ne mogu biti, ja moram otići. No, on mi je rekao da on smatra da to ne bi bila dobra odluka, da trebam razmisliti, da se još nekim savjetujem. Ja sam zapravo u tom trenutku želio otići. I želio sam da mi netko drugi kaže da to nije za me. A sam sam u srcu osjećao da ne smijem otići. I nažalost ili na radost nitko se nije našao među onim drugima da mi kaže da to nije za me. Tad sam zamolio i mog župnika, malo sam s njim razgovarao, da se pomoli za me i on mi je rekao da pokušam poslušati odgojitelji i ostati do duhovnih vježbi, a onda nakon duhovnih vježbi da donesem odluku. I rekao je da će se pomoliti Svetom Josipu, tako je prvi put Sveti Josip ušao u moj život. I da ću tad znati pravi odgovor, dakle, da li trebam ostati ili trebam otići. I ja sam ga poslušao, izdržao sam do tih duhovnih vježbi, ta sam tim duhovnim vježbama pisao čak i pjesme. Neću ih citirati, 2 su. Još ih pamtim. Jedna je bila nekako oproštaj od Sanje i onih koje ona predstavlja, a druga je bila zapravo borba sa čovjekom u sebi samome i s drugima. Kako bilo, ja sam nakon tih duhovnih vježbi bio potpuno miran i znao sam da je moj put ostati tu. Ne znači da sam bio sretan zbog toga. Nisam bio sretan. Ja bih volio da je bio izbor drugčiji, da je odluka bila drugčija, ali sam znao da treba ostati. Nakon toga zapravo ja nisam imao neku veću krizu u mom životu, mom pozivu, u ovom pozivu na bit svećenik. I jednostavno se sve nastavilo svojim putem, postao sam svećenik. Vršio sam različite službe. Posljednja koju sam vršio
bila je služba rektora gdje sam ponovno ja bio u situaciji onih koji trebaju mladim ljudima biti na neki način poticaj da se ne boje odazvati, krenuti ondje gdje osjećaju da ih Bog zove. Jesam li nekad pogriješio pa poticao one koji su možda trebali otići? Jesam li bio nedovoljno uvjerljiv za one koji su trebali ostati, a otišli su moguće jedno i drugo, ali to je život. Ono što sam često primjećivao kod mladih ljudi je to da im je teško donijeti odluku. Da odluku često previše odgađaju i da onda nekad zapravo prođe i život, ali to nije samo u pitanju duhovnog poziva, to je u pitanju poziva na brak i druge stvari u vlastitom životu, da život prođe, a ti zapravo nisi odlučio ništa. Znao sam govoriti, pa daj, ajde. To ti je kao kad prvi put dođeš na more nakon zime, znadeš da je hladno, ali možda i nije tako hladno, možda možeš početi plivati, nikad nećeš početi plivati ako ne uskočiš. Evo, potrebno je nekad i uskočiti. Naravno da je nekad potrebno i odustati, ali nikad to ne smije biti zbog toga što ja to želim. Niti ići, niti odustati, nego uvijek to treba biti na način da pokušam otkriti što je to što Bog želi. Evo, to je promišljanje koje sam imao u odnosu prema drugima, pa se onda dogodi unutar tog duhovnog poziva još jedan poziv. Bio sam u kafiću s prijateljem na kavi kada je zazvonio mobitel. Bio je nunci koji mi je rekao da mi je Papa Benedikt XVI, da me imenovao dubrovačkim biskupom i od mene je tražio da dadem odgovor. Pitao sam koliko vremena trebam za taj odgovor. Rekao je da mi daje 24 sata da odgovorim. Vjerojatno bi mi dao ni više da ja nisam odgovorio. Ali evo, nekako, svakako imao sam 24 sata i u ta 24 sata je bilo dosta tih nekih znakova koje sam čitao kao poziv da kažem svoj da. Jedan od njih i to geslo koje je zapravo iz liturgije tog dana izišlo, gdje se govori Isusu kao velikom svećeniku koji je uzet od ljudi i za ljude se postavlja u odnosu prema Bogu. Bilo i nekih drugih evo, stvari koje su mi sugerirale da u tom pozivu trebam dati također pozitivan odgovor. Ma ono što je zapravo najviše prevagnulo upravo ono što sam govorio o samim sjemeništarcima, bogoslovima. Jednostavno sam postavio sebi pitanje kako ja mogu nastaviti dalje vršiti službu koju vršim i govoriti ljudima da trebaju prihvatiti ono što ih Bog zove, a ne ono što oni hoće, ako ja sam u ovom trenutku kojem ja trebam donijeti odluku, tog tipa nisam spreman i sposoban donijeti takvu odluku. I upravo to je razmišljanje bilo ono koje mi je dalo da jednostavno moram reći svoj da Gospodinu, reći da svoj Svetom Ocu, i to sam i napravio. I moram priznati da se tad dogodila jedan novi lom u mom životu, u pozitivnom smislu riječi. Ja sam bio dosta čovjek kojega je jako hvatala trema. Iako sam bio svećenik već više od 10 godina, 93. sam se zaredio, skoro 20 godina, malo manje. Kad bih nastupao, uvijek bih imao određen strah, tremo, ruke bi mi drhtale. Bojao sam se nastupa, nisam ga baš previše volio.
Osobito nisam mogao medijski nastupati, to mi je bilo jako, jako teško. Iako su me bili zvali prije u neke medijske emisije, jednostavno sam zazirao od toga, ali tad se dogodilo nešto što je prelomilo nekako u meni. Zanimljivo je da je objava mojeg imenovanja bila na blagdan Svetog Franje Saleškog. Evo ja na neki način osjećam to kao nekakav njegov milosni dar kojega mi isprosio kod Gospodina. No ono što je još važno primijetiti, a što me povezuje sa Svetim Josipom, koji je čovjek koji je također imao svoje snove, ali se odrekao tih snova da bi počeo slijediti Božji san, a to je, evo, da je moje ređenje za biskupa bilo, potrefilo se upravo tako da to može biti na svetkovinu Svetog Josipa, tako da mi je na taj način taj svetac postao osobito blizak i u mom biskupskom poslanju. Dakle, bio je negdje na početku, ali evo, bio i na kraju, ali zapravo nadahnuće i svima nama. Dobro, evo, tu idem dalje, tu sam onda započeo vršiti svoju službu, kako sam je vršio, je li bilo dobro ili ne, trudio sam se biti ono što sam smatrao da trebam biti i da sam pozvan. O tom kako sam vršio tu službu mogu suditi drugi, no ono što bih rekao jest da sam s vremenom se osjećao dobro u toj službi i da sam se osjećao dobro u Dubrovniku, da mi je Dubrovnik i ljudi u Dubrovniku, da mi je Dubrovnik postao drag grad, da sam ga doista osjećao kao svoj, da sam ljude u Dubrovniku i ljudi mene osjećali kao svoga. I zato, evo, kad se počelo pričati o tom da bih možda ja mogao doći u Rijeku, a znate kako se te priče pričaju, nadao sam se da baš zato što se pričaju priče, od toga nema ništa. Međutim, dogodio se ponovno jedan poziv apostolskog nuncija Monsignora Lingue, koji mi je rekao da me Papa Franjo imenovao nadbiskupom koadjutorom u Rijeci i zatražio od mene da prihvatim taj poziv. Moram priznati da mi je bilo puno, puno teže prihvatiti taj poziv nego li onaj poziv za Dubrovnik. Jer nekako sam lakše otišao iz Splita nego li sam otišao iz Dubrovnika. Ako sam uopće potpuno još uvijek otišao sam, je došao novi biskup, pa sam svjestan toga da moram otići, ali nije baš lako raditi te lomove u svom životu. Promišljajući o tom pozivu, na prvu sam rekao da to ne mogu prihvatiti. Ipak sam odlučio određeno vrijeme razmisliti. Nisam više prihvaćao ta 24 sata kao prvi put kad sam bio naivan, nego sam tražio duže vrijeme i napisao sam Papi Franji pismo u kojemu sam mu iskreno sa željom da ja njemu budem poslušan, jer izuzetno cijenim Papu Franju i njegov pastirski rad i doista mu želim pomoći i na način da prihvaćam ono što on od mene traži, što me na neki način moli, što mi nudi, one službe koje mi nudi. Ali sam, evo, odlučio napisati pismo u kojemu sam mu zapravo odlučio reći što ja stvarno mislim o toj njegovoj ponudi, o tom njegovom imenovanju. Napisao sam to polazeći i od sebe samoga. Smatrao sam da za mene osobno nije dobro to. Zbog razloga koje sam nabrojio, osim što sam u tom trenutku gledao sebe samoga i smatrao sam da ni nije dobro gledati samo sebe samoga, uvijek je to na kraju ono Petrovo, grešan sam ja čovjek, odlazi od mene, Gospodine, pusti me na miru. Nije to za me. Ipak sam gledao i to iz perspektive biskupije u kojoj sam bio. Dakle,
smatrao sam da nije dobro zbog biskupije u kojoj sam bio u tom trenutku da se to dogodi, jer su bili još mnogi izazovi i nedovršeni poslovi. Predamno možda sam se ja na taj način zapravo želio izvući, ali mislim da su postojale još mnoge zadaće i bila je započeta sinoda i bila je pred nama proslava 1050. obljetnice feste Svetog Vlaha i financijski problemi koji nisu bili do kraja razriješeni, mnogi projekti drugi zbog kojih sam smatrao da to nije dobro zbog Dubrovačke biskupije, i tu je onda na kraju bila vaša, ili sada naša, moja nadbiskupija, Riječka nadbiskupija, za koju sam iz glasova koje sam čuo smatrao da ja nisam dovoljno dorastao da se sa tim svim stavim koštac i nosim. Evo, to sam na svoj način napisao i poslao Svetom Ocu i odgovor je stigao relativno brzo, možda tjedan dana kasnije, u kojemu preko prefekta Kongregacije za biskupe, Papa Franjo, mi odgovara da razumije moje razloge, no da me moli da se pustim ići onamo kamo neću. Parafrazirajući ono evanđelje koje smo imali prošlu nedjelju, zato sam to ovih prošle nedjelje više puta i spominjao, u kojem se govori o Petru kao onome kojega će se voditi gdje neće. I evo tako, nakon toga, jednostavno više nisam imao hrabrosti, niti sam smatrao da bi to bilo pristojno reći Svetom Ocu da ne mogu prihvatiti njegov poziv. Da sam to napravio od prve, ajde, ali sad nakon toga što me zamolio da idem tamo kamo neću. Evo, ja sam krenuo tamo kamo neću i došao sam i evo me tu s vama. S porukom da, evo i vi, jer svi mi imamo poziv, svi smo mi od Boga pozvani također sa svoje strane, uvijek ponovo ne tražite ono što vi želite, jer to je opet zapravo bio onaj trenutak u kojemu sam ja želio činiti ono što se meni sviđa, nego da pokušate, da pokušam uvijek ponovno činiti ono što od nas Bog traži, odnosno da mu se prepustimo voditi onamo kamo nećemo, kako bi nas on doveo tamo gdje nas želi. A tu opet dolazimo do našeg zajedničkog poziva. Ovo su, nakon ona prva dva zajednička, bili nekako moji pozivi, ali sada dolazimo opet do onog našeg zajedničkog poziva. A to je onaj poziv koji smo dobili svi. Poziv da budemo sveti i poziv na svetost. Pa evo, nadam se da će svatko od nas u svom pozivu odgovoriti i na taj poziv. I zapravo je to onaj najvažniji poziv. Jer možda u svom životu možemo i promašiti neke od ovih poziva koje sam govorio, promašimo. Nekad promašimo na način da ne prihvatimo ono što mislimo da Bog želi, a nekad možda promašimo i tako da mi mislimo da nešto Bog želi, a Bog zapravo to ne želi, pa prihvatimo nešto što ne bismo trebali. Što sam ja napravio ili nisam napravio, ne znam. Ono što svakako se nadam da neću pogriješiti, a nadam se to i za svakog od nas da nećemo pogriješiti, jer to bi zapravo bila ona najveća pogreška, to je da se nadam da nećemo pogriješiti onom odgovoru na poziv na svetost. Bog je sve napravio u Isusu Kristu. On nam je omogućio da možemo biti sveti. Važno je samo da mu mi, kao i Samuel, kažemo: govori Gospodine, sluga tvoj sluša, odnosno da i kao i Petar i drugi Zebedejevi i Andrija i drugi apostoli i mnogi kroz povijest ostavimo mreže,
na obali, ostavimo oca i krenemo za njim, krenemo loviti ljude. Hvala vam, Bog vas blagoslovio.